Predstavnici Olimpijskog komiteta Srbije prenijeli su rukovodstvu grada Istočno Sarajevo svoje iskustva u organizaciji sličnih sportskih događaja koja bi mogla da budu primijenjena u organizovanju Olimpijade mladih. Gradonačelnik Vuković izrazio je zahvalnost Srbiji i Olimpijskom komitetu Srbije za pomoć da gradovi Istočno Sarajevo i Sarajevo dobiju organizaciju EJF-a 2019. godine. S druge strane, smo zahvalni za dosadašnju podršku organizaciji. Naime, jedan dio ljudi koji su uključeni u rad Olimpijskog komiteta Srbije je dio našeg organizacijonog sistema kao spoljni saradnici za organizaciju ove olimpijade sa aspekta da oni imaju više iskustva svakako od nas u organizaciji velikih takmičenja i da nam je dragocjena ta stručna pomoć koju mogu da nam pruže do same organizacije igara. Predsjednik Olimpijskog komiteta Srbije Božedar Maljković istakao je da postoji most saradnje između Istočnog Sarajeva, odnosno Republike Srpske i Beograda, i ta saradnja dobro funkcioniše. Naglasio je da je dobijanje organizacije EJF-a veoma značajno za Sarajevo i Istočno Sarajevo. Da ne krenemo, bilo je velika uticaj, velika energija i rad sa naše strane, sa ljudima kojima mi raspolažemo tamo u Olimpijskom komitetu, da se ta odluka napravi. Da se dobije. Mi smo obično te diplomatske borbe u politici doskora gubili stalno. Sad smo počeli nešto i da dobijamo i to je jedna od velikih pobjeda, da uopšte svet pomisli da ovde Sarajevu tu organizaciju. Bićemo kao Olimpijski komitet zajedno sa vladom Republike Srbije pomoći u svemu što vam treba u našoj moći da ovo se ovde organizuje da bude perfektno. U razgovoru su pomenuti i nedavni projekti priprema odbojkaša A selekcije Srbije u sportskoj dvorani na Palama, o mogućnostima priprema i ostalih selekcija iz Srbije, a kao posebno značajno istaknuti su i uspjesi sportista iz Istočnog Sarajeva koji nastupaju pod zastavom Srbije, poput Nemanje Majdova, Jelene Lolović i Ivane Kovačević.